Iza kadetske ekipe košarkaškog kluba Radnički je jedna uspešna sezona koja je prošle godine započela kvalifikacionim utakmicama. Tri pobede su im omogućile da se takmiče u drugoj ligi u okviru Košarkaškog saveza Beograda. Nakon toga usledio je ligaški deo sezone. U okviru dve grupe se formirala liga, mi smo se takmičili naravno u jednoj grupi i tu smo zauzeli treće mesto. Ukupno smo bili znači šesti kada se pogleda cijela liga, ovo je od 24 ekipe koje su takmičili u drugoj ligi. Samim tim smo mi ispunili naš neki cilj koji smo postavili pre toga da u tom play-offu imamo neki prednost domaćeg terena u toj prvoj rundi, tako da u tom trenutku smo mi naše takmičarske ciljeve već ostvarili. Novi izazov za kadete Radničkog bio je play-off u kome su ih dočekali košarkaški klubovi Sava, Mladost i Zemuna, sve do finala gde se Radnički našao sa igračima Nisa, Pobednika i Šutera. Finalne utakmice odigrane su u trenažnom centru košarkaškog kluba Partizan. Situacija je bila takva, znači da je košarkaški klub Partizan zabeležio sve tri pobjede i praktično ostale tri ekipe su se borile za drugo, treće i četvrto mjesto. Sad, sve te tri ekipe su bile izjednačene, što rezultati govore, i desilo se tako da svaka ekipa ima jednu pobedu i dva poraza. Mi smo na osnovu najlošije koš razlike zauzeli to četvrto mesto, mada ako se tako gleda i druga i treća ekipa je imala isti odnos pobede i poraza kao i mi. Tako da smo i tim rezultatom izuzetno zadovoljni. Iako je medalja izostala, u košarkaškom klubu Radnički su više nego zadovoljni postignutim, a sa kvalitetnim igračima vreme za još bolje rezultate tek dolazi. Ove godine se takmiče od 2002. i 2003. godište. Naredne sezone su kadeti 2003. i 2004. a juniori su 2001. i 2002. Tako da mi možemo kažemo da praktično ova ekipa koja je bila na ovom sastavu u ovoj sezoni beleže lepe rezultate će biti razbijena na dve ekipe, na juniorsku i na kadetsku. Tako da od ove konkretno ekipe možemo da očekujemo tek one tamo naredne sezone, znači ne ova sad, nego one tamo naredne sezone, da opet u istom sastavu 2002. i 2003. godišta kao juniori beleže ove i slične rezultate. Iako će većina igrača tokom jula odmarati, klub neće praviti letnju pauzu, što znači da će juniori i kadeti trenirati. Sad ono što nas očekuje je da vidimo, znači, da li neki od igrača koji igraju na lepom nivou košarku sa područja su naše opštine, a čine sastave nekih beogradskih klubova, žele da dođu kod nas i da nas na taj način pojačaju, jer je ideja ljudi iz uprave košarkaškog kluba Radnički u mlađim selekcijama da igraju deca isključivo sa područja naše opštine. Tako da ako želimo, odnosno kao što želimo da se pojačamo malo, to možemo da uradimo isključivo ukoliko neki od tih igrača prepozna naš rad i dođu, vrate se praktično u svoj matični klub. 5. avgusta košarkaši Radničkog odlaze na Taru, gde će se obavljati pripreme. 13. avgusta biće nastavljeni treninzi u Obrenovcu kako bi se što bolje pripremili za početak lige koja startuje polovinom oktobra.